Dobar dan svima, još jedan način gdje možete lepo vežbati rešavanje determinanti je kod rešavanja sistema jednačina Kramerovim pravilom. Tako da hajde da pokušamo da uradimo jedan ovakav sistem. Prvo, da bismo ovo rešavali Kramerovim pravilom, pišemo determinantu sistema koju će označiti sa D i nju dobijamo tako što prepišemo ove koeficijente uz x, y, z na sljedeći način. Dakle, ovdje pišem uz x stoji 1, pa pišem 1. Uz y stoji 2, pišemo 2. Uz z stoji 4, pišem 4. Ovdje uz x stoji minus 1, pišem dakle minus 1. Uz y stoji 1 i uz z stoji minus 2. I slično tako, ovdje uz x stoji 2, uz y stoji 1, uz z stoji 1 i mi smo dobili determinantu sistema. Ja mogu sada da uzmem i naravno da je rešim. Kako ću je rešavati? Pa recimo možemo koristiti Laplasov razvoj ovdje po prvoj vrsti. Šta će to biti? Znači imam 1, pa imamo ovako determinantu 1 minus 2, 1, 1. Znači ponavljam ovako, uzimamo znake. Znači ovo sam zato uzeo sa znakom plus, pa ovdje uzimam sada sa znakom minus. Idemo dakle minus 2. Eliminišemo datu vrstu, datu kolonu i ostaje determinanta minus 1, minus 2, 2 i 1. I imamo plus, pošto je ovdje plus, četvorku. I ovdje ostaje, kada eliminišem datu vrstu i kolonu, minus 1, 1, 2, 1. Dakle, minus 1, 1, 2, 1. Tako da smo sveli ovu 3 puta 3 determinantu na proizvod nekih brojeva i 2 puta 2 determinanti, a podsjećam, 2 puta 2 determinanta se računa prilično jednostavno, to je AD minus BC. I hajde sad ovo da izračunamo. Čemu će ovo biti jednako? Pa ovo je 1 puta 1, dakle 1, pa imamo ovdje minus minus 2, znači 1 plus 2, ali mogu pisati hajde svaki korak. Dakle, ovdje će biti 1 što množi. To nisam morao pisati, ali pisat ću. 1 puta 1, to je 1. I ovdje imam minus 1 puta minus 2. Tako da je to minus minus 2, to je ovaj prvi element, minus 2. Šta će ovdje biti? Minus 1 puta 1 je minus 1. I ovdje slično imamo minus 2 puta minus 2. Znači ovi minusi neki pišem zbog ovog pravila ovdje. Znači ove na glavnoj dijagonali kad izmnožim uzimam sa znakom plus, a ove na sporednoj sa znakom minus. I imamo plus 4. Ovdje ima minus 1 puta 1 je minus 1. I minus 2 puta 1. To će biti jednako, sad više neću pisati ovo množenje sa jedinicom, ovdje imam 1 minus minus 2, to je 1 plus 2 i to je dakle 3. Minus 2 puta, šta će ovdje biti? Minus 1, a ovo je, znači imam minus 2 puta minus 2, to je 4, znači 4 minus 1 je 3. Minus 2 puta 3 i imamo plus 4 što množi, ovdje ima minus 1 minus 2, to je minus 3. I čemu je to jednako? To je 3 minus 6 minus 12. I to je 3 minus 18 i to je minus 15. Znači ono što smo mi dobili ovdje da je determinanta sistema minus 15.
Kako to možemo da proverimo? Pa mogli bismo da proverimo tako što ćemo razviti po nekoj drugoj vrsti ili koloni. Ja ću to isto sada uraditi, samo ću uraditi malo brže. Ovo je čisto, dakle, neka provera. Imamo ovako. Znači, ponovo računamo ovu determinantu da bismo uradili neku proveru. Čisto, znači, ovo radimo više i da bismo vežbali računanje determinanti. Znači, na primjer, možemo da razvijamo ovde po trećoj koloni. Ovo je, dakle, ovde treća kolona. Znači, element 4 uzimamo sa znakom plus. Znači, imamo ovako 4. Izbacimo tu vrstu i tu kolonu i ostaje nam determinanta minus 1, 1, 2, 1. A ovo minus 2 uzimamo sa znakom minus, tako da će to biti plus 2. Izbacimo datu, kolonu i vrstu i ostaje nam determinanta 1, 2, 2, 1. I ovaj element 1 uzimamo sa znakom plus, tako da će to biti plus 1 i šta je ovde ostalo? Determinanta 1, 2, minus 1, minus 1, 1. Znači, 1, 2, minus 1, 1. I ovo je jednako 4 puta, znači rekao sam sada da ću malo brže, ovo je minus 1, minus 2, tako da je to minus 3, plus 2 puta, ovo je, dakle, 1 puta 1 je 1, minus 2 puta 2, to je 1 minus 4, tako da je to minus 3. I ovde imamo plus 1 puta, ovo je 1 puta 1 je 1, i ovde je plus 2, to je 3. I ovo je šta? Minus 12, minus 6, plus 3, to je minus 18 plus 3 i to je minus 15. Tako da na ovaj način ne samo da ste izračunali determinantu sistema, već pošto ste izračunali na dva načina i proverili ste ovo i sada mnogo sigurniji možete da nastavite dalje da sa rešavanjem zadatka. Ja dalje ove determinante koje se budu pojavljivale ću rešavati samo na jedan način. Kako dobijamo sada determinantu delta x? Tako što uzmem i ove sada elemente koji su stajali uz x, što je 1, minus 1 i 2, zamenim sa ovim slobodnim članovima, 7, minus 2 i 4. Tako da će to biti ovako. Umesto, dakle, ove prve kolone pišem 7, minus 2 i 4, a druge dve kolone prepišem. 2, 1, 1, 4, minus 2 i 1. I sad razvijamo ovu determinantu, recimo da opet razvijamo po prvoj vrsti. Pišemo ovde 7, što množi 1, minus 2, 1, 1, minus 2, šta nam tu ostaje? Minus 2, minus 2, 4 i 1 i plus 4, tu ostaje minus 2, 1, 4 i 1. I sad ovo treba računati. Znači imamo ovako 7 puta, a ovde imam 1 plus 2, to je 3, minus 2 puta, a ovde imamo minus 2 plus 8, to je 6. Znači, minus 2 puta 6 i plus 4 puta, ovdje imamo minus 2 i minus 4, to je minus 6. I ovako imamo 3 put 7 je 21, minus 12 i minus 24. 21 minus 24, to je minus 3, i minus 12, to je minus 15. I odatle, na osnovu Kramerovog pravila, mi znamo da je x delta x sa delta, a to je minus 15
sa minus 15 i to je jedinica. Znači dobili smo da je x jednako 1 na ovaj način. Idemo dalje sad. Kako ćemo dobiti sljedeću determinantu? Pa delta y na sličan način dobijemo. Ja ću sad, pošto pišem sve na jednom manjem prostoru, bar promijeniti boju da se vidi jasnije. Dakle, ovo delta y dobijem tako što ovdje umjesto ovih koeficijenata koji stoje uz y, zamenim to sa 7 minus 2 i 4. Znači ovdje ostavim prvu kolonu da bude 1 minus 1 i 2, a sada umjesto ove druge kolone pišemo 7 minus 2 i 4 i treća kolona 4 minus 2 i 1 ostaje nepromenjena. Ali opet, znači, dolazimo do toga da mi ovdje vežbamo rješavanje sistema uz pomoć determinanata. Znači, ovdje pišem šta? 1, opet ću da razvijam recimo po prvoj vrsti, znači ovdje ima minus 2, minus 2, 4 i 1, dalje imamo minus 7, šta ovdje ostaje? Minus 1, minus 2, 2 i 1 i imamo plus 4, minus 1, minus 2, 2 i 4. I sad treba ovo da izračunamo. Znači, čemu će ovo biti jednako? Imamo ovako, 1 puta, šta je ovo? Minus 2 plus 8, to je 6, minus 7 puta minus 1 plus 4, to je 3, i plus 4 puta minus 4 plus 4, to je 0. Tako da ovdje imamo 6 minus 21 i to je minus 15. Tako da je i y, delta y s dy sa d, izvinjavam se, i to je minus 15 sa minus 15 i to je 1. Znači i y je jednako 1. I sad ono što treba još uraditi, to je naći dz determinantu. Je zapravo, znači, ovo prepišem, ovo prepišem i ovo zamenim s ovim članom na desnoj strani, znači 7 minus 2 i 4. I kada rešite i ovu determinantu, treba da dobijete minus 15, tako da je z dz sa d minus 15 sa minus 15 i to je isto jedinica, odnosno rješenje ovog sistema je x jednako y jednako je z jednako je 1. Tako da to posle lako možete proveriti da li je ispunjeno. Toliko za ovaj video snimak.